Prvi došao, Milanja Verzić Komerca iz Posušja. Pozdravite ih publiko jednim aplauzom. Dobri momci, dobri sportisti. Nije im danas bilo daleko doći, podržati Galeta. A jedno nam i kralja korida, Škrbića Radomira Rađe. Sa svojim bijelim, pozdravite ga publiko. Zaslužuje kralj sigurno. Ako zna. A šta ako ne zna, koristi? Pobija danas nešto Pa Kurbija, da pa. Najveće pitanje se Mekan.